Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov doputovao je u Beograd. Dočeku na aerodromu Nikola Tesla prisustovali su ministar Ivica Dačić i ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Bocan Harčenko. Lavrov se na početku posete Beogradu sastao sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem u predsedništvu. Ključna tema razgovora sa najvišim zvaničnicima Srbije biće predlog Vašingtona da se lideri Srbije i Kosova sastanu krajem juna u Beloj kući. Predsednik Srbije rekao je da je sa srpskim članom predsedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodikom razgovarao pre svega o ekonomskoj saradnji. Upoznao ga je sa činjenicama u vezi sa razgovorima po pitanju Kosova i Metohije, a Dodik je poručio da Srbija nema potrebe da žuri po pitanju u Kini. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak izjavio je da će datum za nastavak dijaloga u Briselu biti određen nakon njegove posete Beogradu sledeće nedelje, uveren da postoje uslovi za nastavak tog procesa i da Evropska unija ne može da bude sklonjena sa strane. Lajčak je rekao da će datum biti određen nakon njegove posete Beogradu iz logičnih razloga. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović otvorio je danas objekat u kojem su smeštene klinika za neohirurgiju, klinika za vaskularnu i endovaskularnu hirurgiju i klinika za anesteziju, intenzivnu terapiju i terapiju bola, koji je rekonstruisan posle više od jednog veka od izgradnje, kao i novoizgrađeni deo klinike za ginekologiju i akušerstvo kliničkog centra Vojvodine. Inače, predsednik pokrajinske vlade uručio je danas ugovore za finansiranje i sufinansiranje izgradnje, održavanje i opremanje 47 zdravstvenih ustanova u Vojvodini, zašto iz pokrajinskog budžeta izdvojeno 420 miliona dinara. S druge strane, posao u zdravstvenim ustanovama dobilo je 100 najboljih diplomaca medicinskih fakulteta u Srbiji i 200 medicinskih sestara i tehničara koji su školu završili sa najboljim uspehom. Predsednik opštine Stara Pazova danas je uručio 170 ugovora budućim stanarima u Fruškogorskom naselju u Staroj Pazovi. Korisnici stanari su izabrani na javnom konkursu, a stanovi su deo projekta rešavanja stambenog pitanja izbeglih i prognanih. Ovom prilikom Radinović je naglasio da je opština kao društveno odgovorna lokalna zajednica uložila velike napore u prethodnom periodu kako bi se velikom broju ljudi koji su došli ratnih godina iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i sa Kosova i Metohije obezbedio krov nad glavom. Opština je u projekat u Fruškogorskoj ulici, gde je oko 200 stambenih jedinica i urađena infrastruktura, investirala preko 2 miliona evra uz sredstva stranih donatora i komisarijata za izbeglice, a uskoro se očekuje podela ključeva i svečano useljenje porodica koje su ovom prilikom dobile ugovor. Građani opštine Stara Pazova imaće priliku da 21. juna glasaju za neku od 9 lista koje su predložile kandidate za lokalnu skupštinu. Lista Aleksandar Vučić za našu decu predložila je kandidate za sva 53 mesta u lokalnom parlamentu. Lista Izbor za našu opštinu Milan Turanjanin je predložila 37 kandidata, a Ivica Dačić, SPS, Jedinstvena Srbija, Dragan Marković Palma 36 kandidata. Po 19 imena nalazi se na listama Grupe građana Šakomo 100 i Grupa građana Pokret za opštinu Nova Pazova Ana Pejović-Stanković, dok su po 18 kandidata predložile liste dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, Grupa građana Pokret Podunavlje za Kraljevinu Srbiju Darko Mačkić i Zelena stranka Dušan Kandić. Ukupno 236 imena pretenduje na 53 odbornička mesta u rešenju o utvrđivanju izbornih lista. Pored imena kandidata, predlagači uz mesto stanovanja i godine rođenja stavljali su ili školsku spremu ili profesiju, odnosno ono čime se bave ili ono čime bi voleli da javnost misli da se time bave. Zato je teško utvrditi školsku spremu kandidata, ali na osnovu priloženog najviše je diplomiranih ekonomista, njih 27, ima ih skoro svaka lista. Na drugom mestu su inženjeri različitih struka, od mašinskih do elektro i građevinskih, i također se nalaze na gotovo svim listama. Drugi po prisutnosti su studenti, penzioneri i preduzetnici. Na listi Aleksandar Vučić za našu decu najviše je upravo diplomiranih ekonomista, a za njima slede preduzetnici, menadžeri, lekari i medicinske sestre. Ova lista ima najviše profesora, a kod njih se mogu naći i pravnici i inženjeri. Kako lista ima najviše kandidata, među njima su i elektromašinski i saobraćeni tehničari, metalostrugar, student, trgovac, ali i reditelj. Lista Grupe građana Šakoma 100 ima najviše studenata i srednjoškolaca, ali ne manjka ni ekonomista. Na listi Pokret za opštinu Nova Pazova dominiraju lekari i vozači, a uz njih su i sociolog, pravnik, tehničari i tako dalje. Na listi Izbor za našu opštinu Milan Turanjanin su najbrojniji trgovci, preduzetnici, penzioneri, studenti i zanimanja vezana za saobraćaj. Lista Ivica Dačić, SPS Jedinstvena Srbija, Dragan Marković Palma ima ubedljivo najviše diplomiranih inženjera iz raznih oblasti, a u stopu ih prate pravnici, ekonomisti, menadžeri i trgovci. Kod radikala je najviše penzionera i radnika, ali i dva inženjera.
Grupa građana Pokret Podunavlje ima najviše diplomiranih ekonomista i trgovaca, to su i dva inženjera, ali i jedan zlatar. I kod liste za Kraljevinu Srbiju Darko Mačkić, najviše je ekonomista, ali i jedan optičar i dva oficira u penziji. Najviše je poljoprivrednika na listi Zelena stranka Dušan Kandić, gde se mogu naći i dva administrativna službenika i dva studenta. I pored različitih zvanja i širokog spektra zanimanja predloženih, zanimljivo je da u političkoj borbi devet lista sa ukupno 236 odbornika učestvuje samo jedan diplomirani politikolog. Anđela Mrđe iz Stare Pazove proglašena je za učenika generacije u gimnaziji Branko Radičević u Staroj Pazovi, dok je Sara Opačić takođe iz ovog mesta proglašena za sportistu generacije. Na svečanoj dodeli diploma sinoć u takozvanoj beloj zgradi direktor gimnazije Miroslav Opavski je čestitao ovim mladim ljudima, poželevši im da budu dobri i uspešni ljudi, uz napomenu da su oni generacija koja je imala tu nesreću da pred kraj svog školovanja klupe zameni računarima, ali da su ujedno stekli novo iskustvo i savladali nove izazove. Staropazovačku gimnaziju ove školske godine završilo 102 maturanta, od kojih je čak 10 nosilaca Vukove diplome. Na svečanosti su ujedno pohvalnici diplome primili i učenici koji su učestvovali u akcijama dobrovoljnog davanja krvi. Za odlične maturante, kojih je ove godine čak 27, poklon knjige je po tradiciji obezbedila porodica Vučić iz Batajnice. Za kraj je usledilo zajedničko fotografisanje na Staropazovačkom trgu, a nakon prijemnih ispita na izabrane fakultete, gimnazijalce očekuje 11. jula svečano matursko veče. Kiša umrenog intenziteta padala je danas pre podne na teritoriji Staropazovačke opštine i prema merenjima od jutros u Staroj Pazovi iznosi 15 litara, u Novoj 14, Vojki 13, u Golubincima 10, a na Busijama 11 litara po kvadratnom metru. Na Petrović Salašu napadalo je 20, a u Surduku čak 32 litre po kvadratnom metru. Obilne i učestale padavine trenutno ne pogoduju ječmu, koji se nalazi u fazi prelaska iz voštane u punu zrelost i treba mu samo nekoliko sunčanih dana da bi sazreo. U ovoj fazi usled preobilnih padavina može da polegne, što utiče na kvalitet. Kejovi ljubavi naziv je četvrte knjige Ranka Babića koja je predstavljena sinoć u Staropazovačkoj narodnoj biblioteci Dositej Obradović. Ova je knjiga rezultat više Babićevih tekstova, bavljenja sa nekoliko književnih rodova i to je knjiga ljubavi, zavičaj odrastanja, rekao je recenzent i izdavač Rale Nišavić. Na promociji je govorio i predsednik Udruženja književnika Vojvodine Jovan Zivlak, naglasivši da Babić u ovoj zbirci pesama i reportaža ima mnogo tema, te tako neke posmatra sa svetle, a druge sa tamne strane. Književno veče u Staroj Pazovi su pomogli i podržali Goran Savić, direktor Razvojnog fonda Vojvodine, i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Mnogobrojna čitalačka publika je, pored stihova koje je govorio autor Ranko Babić, kome je ovo bilo prvo predstavljeno u Staroj Pazovi, uživala i u muzici orkestra Ladan Špricer iz Golubinaca. Fudbalska reprezentacija Srbije meč polufinala baraža za evropsko prvenstvo protiv Norveške igraće 8. oktobra u Oslu, saopštila je danas Evropska fudbalska unija. Polufinalni meč baraža prvobitno je bio planiran u martu, a spekulisalo se i odlaganju za septembar, da bi konačan termin bio određen danas. U slučaju pobede protiv Norveške, Srbije i Srbija u plasmanu finale baraža, izabranici Ljubiše Tumbaković odlučujući meč za plasman evropsko prvenstvo igraće 12. novembra protiv boljeg iz duela Škotska i Izrael. Evropsko prvenstvo u fudbalu odloženo je za sledeću godinu zbog pandemije koronavirusa. Sutra promenljivo oblačno, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom, vetar slabi umeren zapadni i severozapadni, najniža temperatura od 13 do 17 stepeni, najviša dnevno od 22 do 26 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje na lokalnu pojavu grmljavina sa količinom padavina do 10 litara po metru kvadratnom u periodu do 3 sata. Biometeorološka situacija neće pogodovati osobama sa srčanim i respiratornim tegobama, meteoropate mogu osjetiti uznemirenost, nesanicu i pojačano zamaranje, pa im se zato savjetuje da smanje fizičke i psihičke napore i pridržavaju se saveta lekara. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji. Prijatno.